Ustavni sud želi da izmanipuliše situaciju oko prolongiranja rasprave o Dodikovom zahtjevu za ocjenu ustavnosti zakona o izmjenama i dopunama zakona o zastavi BiH, tvrdi srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je poručio da Republika Srpska neće prihvatiti neustavne odluke ovog suda, bez obzira na eventualne pritiske. SNSD će narednih dana odlučiti o tome da se zaustave svi procesi i neće ostati bez reakcije ako se nastavi praksa da se nastavi opstrukcija imenovanja srpskih kadrova u institucijama BiH. Dakle, Ustavni sud je mjesto manipulacije, kao što je u slučaju vezano za poljoprivredno zemljište. Poljoprivredno zemljište nije u nadležnosti Bosne i Hercegovine i Ustavni sud ne može da bude ustavotvorac i ne može da daje pravo. To je podvala. Ustavni sud je danas mjesto najveće destabilizacije i konfuzije u samoj Bosni i Hercegovini. Takav Ustavni sud uopšte ne koristi za borbu za uspostavljanje prava i pravne države. To je farsa. To nikome ne treba. Ovaj Ustavni sud ne treba Bosni i Hercegovini. Nama pogotovo ne treba. Jer ima išta što će se odlučiti u okviru prava. Jer moguće da se nešto utvrdi u skladu s Ustavom. On služi sam kao organ koji donosi neustavne i nezakonite odluke. Dodik je ponovio da BiH ne ide u NATO dok god je on na vlasti, da Bosna i Hercegovina nije u mapu i da Republika Srpska neće knjižiti vojnu imovinu na svojoj teritoriji na nivou BiH. NATO je prošle godine rekao da će aktivirati pod uslovom da se dostavi akcioni godišnji plan. Taj akcioni plan nije dostavljen, kao što znate. I NATO nigdje nije tvrdio da je dobio akcioni plan. I NATO nigdje nije potvrdio da se radi o aktivaciji mapa. Dakle, stvar ostaje na nekom nivou od ranije, ali ono što smo mi uradili jeste da smo rekli da nema prejudiciranja članstva i da za svaku odluku vezanu za integracije, eventualne integracije Bosne i Hercegovine u NATO, biti neophodna nova odluka predstavničkog doma i predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dodik, koji je i lider SNSD-a, rekao je da je na sjednici razgovarano i o infrastrukturnim projektima, gradnji autoputeva, prvenstveno autoputa Doboj-Bijeljina i gasovoda Bijeljina-Banja Luka, te podršci privredi kroz smanjenje opterećenja. On je podsjetio da je Srbija obećala 6 miliona evra za subvencije u privredi, a razgovarano je o novim izvorima finansiranja kojim bi bila pomognuta nabavka opreme. A mi smo danas iznalazili razne izvore koji bi pomogli o tome da taj fond za podršku preduzeća za nabavku nove opreme i modernizaciju preduzeća u Republici Srpskoj ovoj godini zaokružimo na nekih 50, ukupno sa tim iz Srbije, na nekih 50 miliona maraka i naravno tražimo od vlade i njenih struktura da napravi procedure koje će omogućiti načine kako se ta sredstva mogu povlačiti, u kom iznosu. Dakle, ne treba da se desi da to može da povuče samo jedno ili dva ili pet preduzeća, nego naravno da ta disperzija bude daleko veća. Jedan broj preduzeća u realnom sektoru je povukao teške kredite u smislu visokih kamata koje prelaze 5-6%, što opterećuje njihovo poslovanje. A na sjednici je razgovarano da oni krediti koje je IRB ranije plasirala, kao i one koje će u buduće plasirati, da se smanji kamata, koja je ranije bila 2-3%, a sada da bude 0,5%, što bi uticalo na to da se kamatno zaduženje prepolovi, zaključio je Dodik.